Obraćajući se prisutnim, Vico Zeljković istakao da je Fudbalski savez uradio veliki posao činjenicom da su klubovi bili oslobođeni plaćanja dijela kotizacija i službenih lica. Današnje uručenje lopti je samo nastavak pomoći klubovima. Ta odluka nas košta blizu milijun maraka godišnje. Moram da kažem da je dosadašnji budžet Fudbalskog saveza Republike Srpske bio neki 700.000 maraka. Dakle, to je jedna potpuno nova stavka u budžetu od milijun maraka koju mi moramo da obezbijedimo. Borimo se oko toga i evo prvi zadatak će u nastavku, što sam danas rekao u jednom sastanku, biti da prvo održimo tu pomoć od 50% i da nju pokušamo ustabilizovati i u budžet i u redovno funkcionisanje, da bi onda naknadno mogli da idemo ka većoj pomoći. U ime klubova zahvalio se Zoran Pušara, predstavnik nekadašnjeg premijer ligaša Slavije iz Istočnog Sarajeva. Želio bih da se zahvalim na današnjem posjedniku, predsjedniku Fudbalskog saveza Republike Srpske, Vici Zeljkoviću, i na ovim prigodnim poklonu koji će nam dobro doći u narednom periodu. Danas je Vico Zeljković naglasio da će naredne godine poseban fokus oba saveza biti upravo na Slaviji, kao vodećem fudbalskom kolektivu ove regije. Pokušat ćemo evo da naredne godine, kada pričamo o stadionu Slavije, dakle infrastrukturno djelujemo i da evo, možda sljedeće godine uradimo reflektore, koji će puno značiti, da to bude prvi korak, onda drugi korak sanacija terena i sve druge stvari koje trebaju kako bi osposobili imali jedan teren u ovoj regiji koji sigurno ispunjava sve uslove. Narednih dana planirano je da delegacija Fudbalskog saveza Republike Srpske obiđe i ostale područne saveze i klubovima također uruči lopte.